otpočela je bitka koja je trajala 67 dana. Proleće 1999. godine. Zvuk sirena za vazdušnu opasnost postao je mračna svakodnevica iznad gradova Savezne Republike Jugoslavije. Od 24. marta nebo nad Balkanom parali su motori aviona Severnoatlantske alijanse u okviru nemilosrdne vazdušne kampanje koja će trajati duga i iscrpljujuća 78 dana. Dok su razorne bombe padale na vojne i civilne ciljeve širom zemlje, rađajući pustoš i strah, prava, surova, ratna drama, ona u kojoj se čovjek gleda u oči sa neprijateljem, odvijala se daleko od svetala prestonice i televizijskih kamera. Tamo, na surovim, vrletnim vrhovima Prokletija, na samoj granici sa Republikom Albanijom, zemlja je doslovno gorela. Planina Paštrik, masiv koji se prkosno uzdiže iznad drevnog Prizrena, postala je epicentar sudara dva potpuno nejednaka protivnika. Sa jedne strane našla se najveća vojna alijansa u istoriji, podržana desetinama hiljada naoružanih pripadnika oslobodilačke vojske Kosova i regularnom vojskom susedne Albanije. Sa druge strane stajala je vojska Jugoslavije. Bili su to mahom golobradi mladići na odsluženju redovnog vojnog roka i iskusne starešine, ujedinjeni u neopozivoj nameri, da telima odbrane svaki pedalj svoje otadžbine. Ono što je usledilo krajem maja i početkom juna ratne godine upisat će se u svetske vojne anale kao jedna od najtežih kopnenih bitaka rata na Kosovu i Metohiji i najsnažniji simbol srpskog vojničkog prkosa. Ovo je priča o sudaru Davida i Golijata, o neviđenoj izdržljivosti i heroizmu. Priča o danima kada su srpski vojnici suočeni sa vatrenim paklom i tepih bombardovanjem iz stratosfere, neprijatelju i celom svetu jasno poručili da nazad nema, jer je iza njih Srbija. Da bi se razumeo strateški značaj krvavih borbi za planinu Paštrik, neophodno je sagledati širu sliku ratišta te ratne godine. NATO avijacija, iako apsolutno dominantna u vazdušnom prostoru, ubrzo se suočila sa frustrirajućim problemom. Jugoslovenske snage na tlu nisu bile uništene. Vešto maskiranje i manevrisanje omogućili su vojsci Jugoslavije da sačuva borbeni efektiv. Zapadni stratezi su shvatili da se rat ne može dobiti isključivo bombama iz vazduha. Bio je neophodan masovan kopneni proboj koji bi slomio srpsku odbranu i omogućio ulazak međunarodnih trupa na tlo. Prvi pokušaj masovnog prodora započeo je u aprilu napadom na rejon karaule Košare. Međutim, krvava i herojska odbrana na Košarama pokazala je neprijatelju da frontalni napad kroz guste šume ne donosi strateške rezultate. Zato je u maju operativni fokus prebačen južnije, direktno preko obronaka planine Paštrik. Geografija je tu nudila povoljnije uslove za onoga ko napada, jer je dolina Belog Drima predstavljala otvoreniji teren za korišćenje nadmoćne borbene tehnike i oklopno mehanizovanih jedinica. Pad Paštrika značio bi otvoren put ka Prizrenu, a pad Prizrena doveo bi do kolapsa čitavog južnog fronta. Borba koja se spremala bila je borba za opstanak države. Masovna vojna operacija pod kodnim nazivom Operacija Strela imala je precizne ciljeve. Zamišljen je sinhronizovani razorni napad u kojem bi kombinacija surove vazdušne moći i pešadijske ofanzive bukvalno zbrisala srpsku odbranu. Ovo je bila jedina bitka u Europi vođena po američkoj doktrini vazdušno-kopnene bitke nakon Drugog svjetskog rata. Zbog njenog značaja u Albaniju je prebačena operativna grupa Jastreb od 5000 vojnika, opremljena borbenim helikopterima Apač. Disproporcija u snazi bila je zapanjujuća. U širem graničnom pojasu koncentrisalo se oko 30.000 neprijateljskih vojnika. Zonu odgovornosti branila je 549. motorizovana brigada iz Prizrena pod komandom pukovnika Božidara Delića. Ova herojska brigada morala je da obezbeđuje čak 150 km državne granice. Zbog tolike razuđenosti fronta na samom masivu Paštrik na širini od 6 km, glavni udar čekalo je tek oko 400 srpskih vojnika. Tih 400 odabranih bili su prvi bedem pred napadom od oko 5000 neprijateljskih pešadinaca u prvom naletu.
Uz satelitske veze i mobilne telefone, neprijatelj je direktno navodio avijaciju na srpske rovove. Sve je bilo spremno za uništenje. Napad je počeo 26. maja, oko 1 čas iza ponoći, kada je nebo nad Prokletijama osvetlila stravična artiljerijska vatra. Stotine projektila zasulo je granične položaje vojske Jugoslavije. Kamen je pucao, a zemlja se bukvalno tresla dok su masovne pešadijske formacije prelazile liniju razdvajanja u silovitom frontalnom napadu. Napad je išao u beskrajnim talasima. Neprijatelj je pravio pauze samo da bi izvukao poginule i ranjene i uvodio sveže snage. Pritisak na prvu liniju bio je nesnosan, a uslovi nehumani, goli kamen, strme litice, kiša, magla i ledene noći pod otvorenim nebom u plitkom rovu. Uprkos početnom šoku, vojnici 549. motorizovane brigade brzo su konsolidovali linije i uveli pojačanja, povećavajući broj branilaca na preko 1200 ljudi. Iako je neprijatelj u prvom udaru napravio plitke klinove i ušao do 1000 metara u državnu teritoriju, taj uspeh je bio plaćen enormnim žrtvama. Srpske jedinice reagovale su hrabrim taktičkim kontranapadima. Od presudnog značaja bila je nadljudska odlučnost mladih vojnika na redovnom odsluženju vojnog roka, čija je prosječna starost iznosila jedva preko 20 godina. U tim rovovima nije se postavljalo pitanje da li će se položaj braniti, već isključivo koliko dugo se neprijatelj može slamati. Shvativši da udarne snage ne mogu da slome otpor 549 brigade i da su se linije stabilizovale, NATO komanda se odlučuje na zastrašujući korak. U taktičku bitku uvodi se strategijska avijacija. Masovni bombarderi B-52 i B-1, dizajnirani za nošenje nuklearnog oružja, angažovani su za neselektivno tepih bombardovanje jedne planine. Najkrvaviji trenuci odigrali su se na prelazu između maja i juna, sa akcentom na 31. maj. Tog sudbonosnog dana nebo iznad Paštrika se bukvalno zatamnilo od čelika. Ogromne formacije bombardera ispuštale su desetine tona razornih projektila u jednom naletu. Oblaci smrskanog kamena podizali su se kilometrima u visinu, gutajući sela, rovove i ljude. Direktan udar pogodio je istureno komandno mesto srpskih snaga u selu Šeh Mahala. Nakon pogibije nekoliko starešina, preživeli su se sklonili u podrum susedne kuće. Međutim, avijacija je detektovala novu lokaciju. Zgrada je sravnjena sa zemljom, a u podrumu pod ruševinama poginulo je 8 vojnika 549 brigade. Zemlja se u bukvalnom smislu preoravala od siline eksplozija, ostavljajući kratere duboke po nekoliko metara. U tim trenucima kada je pritisak dostigao tačku pucanja, odigrala se istorijska radiokomunikacija. Vodnik Boševski, čija je jedinica trpela neizdrživu vatru, zatražio je dozvolu da povuče ljude na rezervni položaj 100 metara unazad radi spasavanja života. Komandant Delić, svestan da bi svako povlačenje dovelo do pucanja celog fronta, izgovorio je rečenicu koja je postala mitski simbol: "Ne dozvoljavam, nema nazad, iza je Srbija." General je odmah pružio snažnu artiljerijsku podršku. Neutralisao neprijateljske snage, a položaj je sačuvan. Moral vojnika bio je takav da nijedan vojnik na redovnom odsluženju vojnog roka nije napustio položaj. Vojska Jugoslavije nije ostala pasivna, već je posegla za vrhunskim primjerima vojne lucidnosti. Da bi izbjegli avijaciju, oficiri su naredili ekstremnu taktiku priljubljivanja uz neprijatelja. Srpski vojnici su noću svoje linije primakli na svega 50 do 100 metara od ukopanih pešadijskih snaga neprijatelja. Zbog straha od prijateljske vatre i brisanja sopstvenih trupa, piloti bombardera više nisu smeli da dejstvuju po liniji dodira. Tehnološka nadmoć obesmišljena je hrabrošću običnog pešadinca. Masovno su korišćene i drvene makete tenkova, što je uspješno skretalo pažnju visokotehnoloških kamera. Operativna stabilizacija linija nastupila je u prvoj nedelji juna. Neprijatelj, iscrpljen stravičnim gubicima, počeo je da gubi ofanzivni zamah. Srpske snage su organizovale brze artiljerijske kontraudare, nanoseći katastrofalne gubitke napadačima unutar Albanije. Operacija Strela se potpuno slomila na stenama Paštrika, a strateški cilj eliminacije 549 brigade pretvoren je u vojnički fijasko.
Sloboda se na Balkanu oduvek plaćala najskupljom cenom. Na prvoj liniji fronta poginulo je 26 pripadnika 549. Motorizovane brigade, dok je više od 100 ranjeno, neprijateljski gubici bili su drastično veći, sa čak 453 poginula borca i ogromnim brojem ranjenih. I pored apokaliptičnih razaranja materijalnih dobara i reljefa planine, psihološki efekat bio je potpuno suprotan planovima alijanse. Pritisak je stvorio granitni, neprobojni zid otpora. Kako su junski dani odmicali, a nemoć neprijatelja na kopnu postajala očigledna, prešlo se za pregovarački sto. Herojska odbrana Paštrika jasno je pokazala komandantima NATO-a da bi kopnena invazija iziskivala nezamislive gubitke. Upravo je ova bitka stvorila preduslove da državno rukovodstvo isposluje diplomatsko potpisivanje primirja, bez totalne kapitulacije. 9. juna potpisan je Kumanovski vojno-tehnički sporazum, ubrzo potvrđen rezolucijom 1244 Ujedinjenih nacija. Snage vojske Jugoslavije su morale da se povuku sa teritorije Kosova i Metohije, ustupajući fizičku kontrolu međunarodnim snagama. Za vojnike koji su krvarili na granici, ovo je bio najteži udarac. Vojska Jugoslavije se sa Paštrika povukla neporažena u borbi. Silazili su sa planine 14. juna u disciplinovanim strojevima, odnoseći netaknute zastave jedinica i bolno sećanje na pale drugove. Isključivo zahvaljujući žilavom otporu na tlu, pravno je zagarantovano da Kosovo i Metohija formalno ostane deo suverene teritorije Srbije. Da linija fronta na Paštriku nije izdržala taj stravični udar, politički diktat bio bi daleko pogubniji. Bitka na Paštriku ostala je duboko u kolektivnom sećanju kao simbol otpora i izdržljivosti. Uprkos savremenoj tehnologiji i snažnim napadima, vojnici su držali liniju u teškim uslovima. Danas na tim visovima vlada tišina koja podsjeća na žrtvu i hrabrost onih koji su branili svoju zemlju i ostavili trag u istoriji koji se ne zaboravlja.